Američki admiral upozorava da se Kina priprema za vojnu akciju na Tajvan, što bi moglo dovesti do jedne od najvećih geopolitičkih kriza od drugog svjetskog rata. Admiral John Aquilino, odlazeći šef američke indopacifičke komande, uznemirio je kongres svojim sjedočenjem u kojem je tvrdio da je Kina na putu da bude spremna za invaziju na Tajvan do 2027. godine. Ovo bi moglo ozbiljno narušiti regionalnu stabilnost i izazvati međunarodne tenzije. Prema akvilinovim riječima na sastanku Narodno-osobodilačke armije Kine pod vojstvom predsjednika Xi Jinpinga, izdato je naređenje da vojska bude spremna za invaziju na Tajvan u narednih nekoliko godina. Ovo je samo jedan od znakova rapidnog jačanja vojne moći Kine, koja je dosegla nivo koji nije viđeno drugog svjetskog rata. Iako se Kina navodno nada da će asimilirati Tajvan mirnim putem, akvizicija oružja i vojna obuka ukazuju na to da se Peking priprema za moguću vojnu akciju. Ovo izaziva zabrinutost u Sjedinjenim američkim državama i širom svijeta, jer bi direktni sukob između SAD-a i Kine imao katastrofalne posljedice. Aquilino ističe da je Kina jedina zemlja koja ima sposobnost da preokrene međunarodni poredak i da je njen vojni razvoj u razmjerama koje nisu viđene od drugog svjetskog rata. Kineska vojska je u posljednje tri godine značajno ojačala svoj arsenal, uključujući povećanje broja borbenih aviona, ratnih brodova, satelita i nuklearnih bojevih glava. U svjetlovih dešavanja, Aquilino je pozvao SAD da intenzivira svoje vojne napore i da djeluje kako bi smanjio rizik od sukoba. On je predložio brže raspoređivanje sistema protiv raketne odbrane na pacifičkom ostrovu Guam kako bi se osigurala zaštita od potencijalnih napada, uključujući i one sa hipersoničnim i krstarećim raketama. Međutim, uprkos ovim naporima, nema garancije da će se direktni sukob izvjeći. Kina je jasno stavila do znanja da smatra Tajvan svojom svetom teritorijom i da nije isključila upotrebu sile kako bi ga vratila pod svoju kontrolu. Dok se svijet suočava s ovom sve većom prednjom, ključno je da međunarodna zajednica radi zajedno kako bi se osigurala mirna i stabilna budućnost za region i globalnu sigurnost.